Prva Mojsijeva, glava 25. Avram uze drugu ženu po imenu Heturu, i ona mu rodi Zomrana i Oksana, i Madana i Madijama, i Esvoka i Sojena. A Joksan rodi Savana i Dedana, a Dedanovi sinovi biše Asurim i Latusim i Laomim, a sinovi Madijamovi Efar i Afir i Enoh i Avida i Eldaga. Svi behu deca Heturina. A Avram dade sve što imaše Isaku, a sinovima svojih inoča dade Avram dare i opravi ih od Isaka sina svojega još za života svojega na istok, u istočni kraj. I veka Avramova što požive beše 175 godina. I onemoćav umre Avram u dobroj starosti, sit života, i bi pribran k rodu svojemu, i pogreboše ga Isak i Ismajlo u pećini Makpelskoj na njivi Efrona, sina Sara Hetejna, koja je prema Mamriji, na njivi koju kupi Avram od sinova Hetovih, onda je pogreben Avram sa Sarom ženom svojom. I po smrti Avramovoj blagoslovi Bog Isaka, sina njegova, a Isak življaše kod studenca živoga koji me vidi. A ovo je pleme Ismaila, sina Avramova, kojega rodi Avramu Agara Misirka, robinja Sarina. I ovo su imena sinova Ismailovih, kako se zvahu u plemenima svojim. Prvenac Ismailov Navajot, Pakidar i Navdejlo i Masam, i Masma i Duma i Masa, i Hadar i Teman i Jetur i Naves i Kedma. To su sinovi Ismailovi. I to su im imena po selima i gradovima njihovim, 12 knezova nad svojim narodima. A godine su veka Ismailova 137 godina. Posle onemoćav umre i bi pribran k rodu svojemu. I življahu od Evilata do Sura prema Misiru kako se ide u Asiriju i dopade mu prema svoj braći svojoj da živi. A ovo je pleme Isaka sina Avramova. Avram rodi Isaka. A Isaku beše 40 godina kad se oženi Revekom, kćerju Vatuila Sirina iz Mesopotamije, sestrom Lavana Sirina. I Isak se moljaše Gospodu za ženu svoju jer beše nerotkinja. I umoli Gospoda, te zatrudnje Reveka žena njegova. Ali udarahu jedno od drugo deca u utrobi njezinoj, te reče, ako je tako, našto sam? I otide da pita Gospoda. A Gospod joj reče, dva su plemena u utrobi tvojoj, i dva će naroda izaći iz tebe, i jedan će narod biti jači od drugoga naroda, i veći će služiti manjemu. I kad dođe vreme da rodi, a to blizanci u utrobi njezinoj, i prvi izađe crven, sav kao runo rutav, i nadeše mu ime Isav. A posle izađe brat mu, držeći rukom za petu Isava, i nadeše mu ime Jakov. A beše Isaku 60 godina kad ih rodi Reveka. I deca odrastoše, i Isav posta lovac i ratar, a Jakov beše čovek krotak i bavljaše se u šatorima. I Isak milovaše Isava, jer rado jeđaše lova njegova, a Reveka milovaše Jakova. Jednom Jakov skuva jelo, a Isav dođe iz polja umoran. I reče Isav Jakovu, daj mi da jedem toga jela crvenoga, jer sam umoran. Otuda se prozva Edom. A Jakov mu reče, prodaj mi danas prvenaštvo svoje. A Isav odgovori, evo hoću da umrem, pa šta će mi prvenaštvo? A Jakov reče, zakuni mi se danas. I on mu se zakle. Tako prodade svoje prvenaštvo Jakovu. I Jakov dade Isavu hleba i skuhanoga leća, i on se najede i napi, pa usta i otide. Tako Isav nije mario za prvenaštvo svoje.